vi tata od ovog dečka što daje golove? Jeste ga. Gde je Zubo? Dobro, snimaš mi tu ton. Ne, ne, nisam snimao. Ljuda, Ljuda otišao. Koji su naši? Beli. Thank you.
prvi gol za Crvene zvezde, potpuno je nešto broj 18, pa se treći igrač broj 25. Ekipa Vojvodine igra sa broj 24, pa je ovo sam tako da se ne bilo učiniti. Prvoj trećini. Ne sme niko da ga pipne. Thank you.
ekipe Vojvodine, postavlja drugi gol. Gol je postigao igrač sa brojem 18. Thank you.
direkt pucam glavu. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ekipa Vojvodine je kompletna. Thank you.
ekipa Crvene zvezde kompletno. Thank you.
Ekipa Crvene zvezde ide na 25, partnera sa 2 minuta za Bugarska banja. Thank you.
Vojvodine i broj 40 kažnjava se zabranom za provlačenje palica. Ekipa Vojvodine igrač broj 17 kažnjava za 5 minuta zbog upadanja štapom i 10 minuta zbog kazne igre. Igrač broj 17 kažnjava za 5 minuta plus kucu zbog kazne igre i igrač broj 8 kažnjava za 10 minuta. 10 minuta zbog kazne igre.
sedite. Ekipa Vojvodine je zemljena. Thank you.
u toku od poslednje minute treće trećine. Idemo, ćao! Ćao!